Komemoraciji povodom pogibije policajaca Afrima Bunjakua u Prištini prisustvovao je i takozvani kosovski premijer Albin Kurti, koji je rekao da je zbog smrti Bunjakua na Kosovu dan žalosti, tuge i bola i da nakon jučerašnjih dana više ništa ne može da bude isto. Jučerašnji dan okupio nas je ovde duhovno sa cijelim Kosovom da odamo počast radu i zalaganju Afrima Bunjakua, pripadnika kosovske policije koji je poginuo na dužnosti. Danas je u našoj zemlji dan žalosti zbog zajedničke tuge i bola za Bunjakuom, kojeg smo juče izgubili, kazao je Kurti. On je naveo da je Bunjaku ubijan tokom napada na kosovske policajce od strane grupe teško naoružanih i opremljenih, stručno obučenih i sa planom politički i logistički podržanih i materijalno finansiranih od Srbije. Profesionalno reagovanje naše policije rezultirao je eliminacijom više terorista i kriminalaca, hapšenjem još nekoliko drugih i neutralizacijom cijele njihove grupe, kao i prinudnim oduzimanjem oružja i drugih sredstava logističke podrške, naveo je lažni premijer. Kurti je poručio da posle jučerašnjeg dana više ništa ne može biti isto. Činjenice su pred nama, pred našim i pred očima međunarodne zajednice, kao i svih onih koji imaju hrabrosti i volje da vide istinu regiona u kojem živimo, podvukao je on.